predsedništvo, poštovani odbornici, odlukom o budžetu grada Pirota za 2021. godinu ukupni prihodi i primanja kao i rashodi i izdaci projektovani su u ukupnom iznosu od 1.816.821.000 dinara. Kao što ste upoznati, marta meseca imali smo prvi rebalans budžeta, a juna meseca i drugi rebalans budžeta. Zbog procene da će grad imati veće prihode do kraja godine, koristimo ovu priliku za usklađivanje prihodne i rashodne strane budžeta, te smo dali predlog visine prihoda i primanja i rashoda i izdataka u ukupnom iznosu od 2.487.574.219.000 dinara. Što znači da smo u odnosu na inicijalni budžet ovog puta uvećali za 29%. Prihodna strana se uvećava za 146.182.818 dinara, a najveće uvećanje je kod poreza na zarade u iznosu od 44 miliona dinara, iz razloga što se porez na zarade odlično ostvaruje i tu već beležimo ostvarenje od 92%. Porez na prihode od samostalnih delatnosti takođe je uvećan za 10 miliona dinara. Porez na druge prihode za 2 miliona 300.000 dinara i tu je ostvarenje već na 95%. Porez na kapitalne transakcije uvećava se za 2 miliona dinara. Naknada za korišćenje dobara od opšteg interesa uvećava se za 300.000 dinara. Koncesione naknade i boravišne takse uvećavaju se za 50.000 dinara, a opštinske i gradske naknade za iznos od 200.000 dinara. Komunalna taksa za isticanje firme takođe se uvećava u iznosu od 2 miliona dinara i posledica je dobre naplate i povećanog broja obveznika na koji posluju na teritoriji našeg grada. Što se tiče prihoda budžeta po osnovu donacije od međunarodnih organizacija i transfera viših nivoa vlasti, oni se uvećavaju u ukupnom iznosu od 109.149.981 dinar i odnose se na realizaciju sledećih većih projekata. Za projekat izrada linije za separaciju otpada, transferna sredstva od Ministarstva zaštite životne sredine u iznosu od 70 miliona dinara. Imali smo i projekat dodjela bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom u iznosu od 4 miliona 465.000 dinara. Za projekat program rada regionalnog inovacionog start-up centra Pirot za 2021. transferna sredstva od kabineta ministra bez portfelja iznosila su 1.869.000. Takođe imali smo transferno sredstvo od Ministarstva zaštite za životnu sredinu u iznosu od 7 miliona dinara, a odnosilo se za sanaciju puta Temska topli dom. Za projekat rekonstrukcije i energetska sanacija opšte bolnice Pirot, transferno sredstvo Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima iznosilo su 22 miliona 224 hiljada radi isplate PDV-a izvođaču za građevinske radove. Imali smo i transferna sredstva od Ministarstva kulture i informisanja u ukupnom iznosu od 2 miliona 34 hiljada i ona su služila za realizaciju projekata kod naših ustanova, pre svega Narodnog pozorišta, Narodne biblioteke i Muzeja Ponikve Pirot.